وأمرنا لنسلم لرب العالمين وأن أقيموا الصلاة واتقوه وهو الذي إليه تحشرون رجي الله put je jedini pravi put i nama je naređeno da gospodara svjetova slušamo i da molitvu obavljamo i da se njega bojimo. On je taj pod kojim ćete biti sakupljeni. Fatil qiyama wa salama fil khitama jannatu adni. Aktivna islamska omladina Linz. Allahu a'la wa akbar, Allahu akbar, Allahu aqwa wa aqdar, Allahu akbar, Allahu a'la. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Aktivna islamska omladina Linz pripremila je za vas novo audio izdanje pod nazivom Medresa tema fik. Da spomenemo jednu obavezu vjernika spram Resula alejhi salatu vesselam. Kad god čujemo riječ Muhammed ili Resul ili poslanik na našem jeziku, donesimo na njega salavat. Kažemo alejhi salatu vesselam ili sallallahu alejhi vesellem. Ko na poslanika alejhi salatu vesselam donese salavat jedan, Allah će na njega donijeti zbog njega 10 salavata. I darpel tepa. Mi iz akide učimo da robujemo samo Allahu tabaraka wa ta'ala po tevhidu, da mu ne činimo širk, da dušu, znači, poislamimo. A u fikhu učimo način tog ibadeta. Kakav je taj ibadet? Jer vidimo da smo robovi Allahu, a robovanje Allahu je ibadet. E sad, kako ćemo robovati? Kako svako od nas skuje sebi i isplanira? Ne. Nego kako je Allah dželešanu naredio. Nauka koja nam objašnjava način robovanja Allahu dželešanu, odnosno načine provođenja ibadeta, je fik. U njemu učimo abdest, namaz, hađ, džihad, zekat. Sve što je ibadet, sve što je obred, približavanje Allahu tabaraka wa ta'ala, fik ga je regulisao. Ljude nije uzalud stvorio, on to negira, nego ih je stvorio sa ciljem. Cilj je robovanje. Robovanje nije prepustio njima, nego je spustio im u knjizi od njega do tančina objašnjen način robovanja njemu. Tako kaže uzvišeni u Kur'anu, i mi u knjizi nismo izostavili ništa. Što znači da u objavi koja nam je došla je uputstvo za čovjeka u čitavom njegovom životu, a prije svega u ibadetu. U čitavom životu, a najprije u ibadetu. Mi smo u akidi spominjali da ima ljudi koji kažu da robuju Allahu tabaraka wa ta'ala. Međutim, djela im nisu ono što Allah dželešanu od robova hoće. Isto tako, u vezi sa fikhom možemo spomenuti jednu sličnost. Kad ljudi kažu da robuju Allahu dželešanu, oni misle da je tako. I on sve da kaže da ne robuje, da nije rob, on jest rob. Ne može nikad izaći iz okrilja roba, on jest rob. Ali ovdje pitanje da li je rob kako je Allah zadovoljan ili ne. On je rob, ne znači da je on postao neuzbiljna tela Bog. Ili da je postao neovisan o Allahu. On rob ostaje. Nego mi smo rekli poslušni rob Allahu, ispravni rob, rob s kojim je Allah dželešanu zadovoljan. Pa smo rekli da tvrde, ali djela kažu da ne, da nije tako. Zašto?
Zato što pokorni rob robuje samo Allahu Đelešanu. I u fikhu je isto. I u fikhu je isto. Poslušni rob jeste rob. Ali kad je poslušan? Tek kad bude slijedio šta? Što mu kaže gospoda. Pa kaže mu gospodar donesi vode. A on kaže, ne, od mene kaže gospodar sjedi. Je li poslušan rob? Nije. A je li rob? Jeste. I mi znači Allahu tabaraka ta'ala odbijali zapovijesti ili ne, mi smo robovi. Stvoreni smo kao robovi, uvrijećemo kao robovi, bez daljnjeg. Međutim, ovdje je pitanje poslušni ili neposlušni. Što se tiče fikha i što se tiče načina obožavanja Allaha tabaraka wa ta'ala, onaj ko sluša propisano u Kur'anu i u sunnetu, ono što je naredio Allah i ostavlja zabranjeno, to je pokorni rob. A onaj ko to sve izbjegne i uzme što hoće, ostavi što hoće, sluša koga hoće, sluša sebe, radi po svojoj strasti, po onom što mu se svidi, taj sigurno je rob. Međutim, nije pokoran. Zato ćemo u fikhu da naučimo, ako Bog da, kako je Allah Želešanu propisao određene ibadete. Ovdje navesti jedan primjer. A Allahu Želešanu pripada najuzvišeniji primjer. Ništa mu nije slično. Čovjek koji je vlasnik nekog posla, neke firme i zaposli ljude, svakako postavi im pravilnik po kom će raditi. Pa tamo piše u 8, na primjer, počinje posao. Radit će na kapiji. Ako taj čovjeka je, ne, doću ja u 4 pa ću završiti u 12 navečer. Ili u dogovoru stoji u naredbi poslodavca šta? Da će biti na kapiji čuvar, a on ode u kancelariju i privrće listove. A? Šta će, hoće li ovaj, i dogovore se na kraju mjeseca za svoj posao će dobiti, jel? Naknadu. Međutim, ovdje se nikakvog načela ne drži. Šta će uraditi poslodavac sa ovim čovjekom? Istjeraće ga, jel tako? I neće mu platiti. Tako je Allah tabaraka wa ta'ala. A njemu pripada uzvišeniji uzor. Ništa mu nije slično. Stvorio nas samo radi ibadeta. I zbog toga nas hrani. Rizkan lil ibad, kaže uzvišeni u suri Kaf. Kao rizk robovima. Neka je kao rizk gospodi. Kao rizk rivalima. Rizkan lil ibad. Znači dolazi nam rizk od Allaha. Za koga? Za robove da robuju. Pa što ti Allah spušta kišu, što ti Allah samo daje djecu, što ti Allah samo daje zdravlje, što ti je stvorio te u liku, dao ti oči, dao ti tijelo, da osjećaš tako dalje. Misliš za uzalud? Ne. Dao ti eđel i u tom eđelu će stizati i nafaka i bit će i dobra i zla u njoj. To je sve učinio i on na sebe preuzeo da ti daje rizk, da te obezbjeđuje, da bi ti uzvratio čime? Robovanjem. E onaj ko ne uradi tako, liči na onoga koji se pogodi sa poslodavcem da radi tako i tako, međutim onda ništa ne udovolji, radi poslom. Svakako ovaj će ga izbaciti s posla i Allah tabaraka wa ta'ala će ovoga odbaciti od svoje milosti. Šta su džehennemlje nego matrudin, odbijeni od Allahove milosti. A drugi su žuri nagrađeni zbog svoga posla, što su poslušali svoga gospodara. To vezano i bliže je akidi, spominjemo ga stalno, pogotovo na početcima, dok čovjek dobro odredi svoju tačku na kojoj je. To jeste dok dobro izvaga svoj odnos prema Allahu tabaraka. Što trebamo da naučimo u fikhu jeste šerijat, to jeste Allahov zakon. Šta je to šerijat? Mi ćemo ako Bog da govoriti, a vi pišite. Ovo pišete, jel u svesti od fikha? Pišite. Šerijat je zakon, zarez sistem i program koji nam je naređeno slijediti. Sad znamo šta je šerijat. Šerijat je zakon, put, program kog nam je naređeno slijediti. Kome je to naredba? Kome? Robovima. Od koga? Od gospodara. Sa slijeđenjem tog programa zaslužuju kod Allaha tabaraka wa ta'ala počasti, nagradu, milost,
položili su, odrobovali su. A sa izigravanjem tog zakona, između njih je Allaha Đalešanuhu, nema onog zbog čeg su stvoreni. Fali im, kako će ga nadoknaditi? Wallahi, nikako drugčije nego biti kažnjen. Nikako drugčije nego biti kažnjen. Znači, sad se uklopio ovdje jedan mali mozaik, kad znamo da je šerijat, šta? Spona između nas i Allaha tabaraka. Mi sa Allahom Đalešanuhu nemamo srodstva, niti poznanstva, nego ili ćemo biti robovi ili mu ne robovat. Kako se možemo, znači, Allahu približiti i kakva veza između nas sprega može i njega biti? Samo ibadet. Ne može biti poznanstvo, niti prijateljstvo, niti rodbinstvo. Samo može biti ibadet ili ga ne ima. Pa znači, ili imamo vezu koja može biti između nas i našeg gospodara, ili smo pokidali te veze. I šta je šerijat? Znamo njegovo mjesto i njegovu sreću za nas. Šansu putem njega za nas. Dolazi drugo pitanje, izvori šerijata. Tamam. Da vidim odakle mi dolazi taj šerijat. Je li mi ga izmislio taj čovjek ili skupina ljudi, ili je nasljeđen od djedova, ili je, ili. Vjernik, subhanallah, koliko vjernika živi u nekakvom islamu, a ne zna ove temelje svoje vjere. Kada bi znao, ne bi nikada, što mi kažemo, polupo lončiće. Nikada. Nikada. Ja hoću Allaha. Put do njega je ibadet. Je li tako? Ibadet na propisan način. Odakle ti propisi? E, odavde. Nema više čekati s lijeva ili s desna. Nego iz izvora. Pa učimo izvore šerijata. Pod jedan. Allahova knjiga, Kitabullah, Kur'an. Kur'an. Kur'an je dvije tačke, samo Kur'an pa dvije tačke. Kur'an je Allahov govor. Zarez nije stvoren. Počinje sa surom Alhamdulillah, a završava se surom An-Nas. Kul a'udhu bi rabbin-nas. Spušten je objavom ili dostavljen je objavom Rasulu sallallahu alaihi wa sallam posredstvom Džibrila, meleka Džibrila alaihi sallam. A šta je Kur'an? Rekli smo od sure Al-Fatiha do sure koje? An-Nas. Sve što je između njih je Kur'an. A sve što nije u tome nije Kur'an. Pa će se pojaviti neki ljudi koji vam dolaze s novim Kur'anom. Koji tvrde da još ovaj Kur'an što ga mi imamo samo je trećina Kur'ana. Kažu. E, mi znamo da je Kur'an samo ono od Fatihe do Kul'u zrobil nasi. To je Kur'an. Drugi izvor je sunnet. Sunnet. Dvije tačke da definišemo i sunnet. Sunnet je svaka riječ, znači govor, zarez djelo, i odobrenje u zagradi, potvrda ili potvrđivanje. Odobrenje. Poslanikovo, sallallahu alaihi wasallam. Znači, svaka riječ poslanikova, svako djelo poslanikovo i sve ono što je poslanik, alaihi salatu wasallam, u praksi potvrdio, dozvolio, uradilo se pred njima, on odobrio, je sunnet. Napišite napomena. Nešto od sunneta može biti vađib, mi ćemo naučiti kasnije šta je vađib, može nešto od sunneta može biti vađib, ili mendub, ili mustahab.
نذكر هنا فيه الإجماع إجماع dvije tačke. Iđma je saglasnost učenjaka, u zagradi muđtehida, jednoga vremena oko shvatanja ili mišljenja, oko shvatanja ili mišljenja nekog od fikskih pitanja. To ćemo, ako Bog da, kroz našu medresu vidjeti na primjerima. Kad kažeš da nešto vađib, nije vađib, zabranjeno, nije zabranjeno, dokaz tražiš. Pa ima li u Kur'anu? Ima. Alas. Znamo da što god Kur'an naloži, za nas je obaveza. Ili zabrani, obaveza ostaviti. Sunnet isto tako. Iđma, naći ćemo recimo da svi učenjaci se slažu da je nešto zabranjeno. Ne ima nam odstupiti od toga. Zašto? Zato što se ovaj umet neće nikada sam složiti na zabludi, ili tako? E, budući da se složio, na nama je da ga slijedi. Či to je? To je treći iđma, braću. Primjeri su, maša Allah, ima i, ako Bog da, kad vi u vašem vjerskom znanju porastete, razvijete se, moćete čitati knjige u kojima su učenjaci objedinili iđma. Naveli knjigu i iđma, potom. Recimo, ženjenje pete žene. Šta je tu po islamu? Iđma učenjaka je da je to zabranjeno. Iđma. E, dođe sad jedan od učenjaka i shvati kad Allah šano kaže ženite po dvije, po tri, po četiri. I saberi. Kaže, ovdje se hoće ne ženite dvije ili tri ili četiri, nego ženite dvije, tri, četiri. To jeste, napravi se od ovoga zbir. Dvije, tri, pet i četiri, devet. Ili što idu neki pa sa puta pomnoži. Nalazeći potvrdu Kur'an, evo Kur'an kaže, ali njegovo shvatanje ovako. Njegovo shvatanje je neispravno. Zbog čega? Zbog toga što ga je pretekao iđma. Iđma. Da taj ajet znači ženite dvije, ili tri, ili četiri. A jedna, isto tako na kraju ajeta kaže, jedno, dvije, tri ili četiri. Peta je znači šta? Haram i iđma stoji iza toga. Kogod sada kaže da peta može, razišao se sa iđmaom ummeta. A poslanik se garantuje da se ummet neće složiti nikada na zabludi. Što znači da, budući da se desio iđma, zadovoljen je naš gospodar i upućuje nas naš poslanik, da slijedimo iđma, bit ćemo na pravom putu. Što znači, ako od njega odstupimo, krenuli smo za svojim komentarom. Krenuli smo za svojom strašću i svojim viđenjem. Sad vidimo na koji način iđma biva izvor šerijata. Da se njega isto držimo i on je za nas dokaz. Kao što su za nas dokaz Kur'an i sunnet. Četvrti, nekad se ovo i razdoji, pa se kaže glavni, osnovni i sporedni izvori šerijata. Pa se kaže da je osnovni šta, Kur'an i sunnet. A onda kao pomoćni se spomenu iđma i kijas, a ne smeta. Znamo mi da je razlika između ovog i ovog, međutim jednog i drugog se držimo. Četvrti je kijas. Kijas. Kijas, uporedba. Uporedba, analogija. Inače, je široka tema. Da bi nam bio jasan, njegove zloupotrebe ima, pogrešnog shvatanja ima i tako dalje, bilo ga je uvijek. Zato kijasav ne možemo razumjeti, zato ćemo samo navesti definiciju i možda neki primjer sada. A ako Bog da, ko od vas bude se bavio dalje i istraživo islamsko znanje, kijas je nešto široko i njegova upotreba se dešavala i pogrešna i ispravna. Nemojte pisati dok ne shvatite. Mi znamo da
se ljudski život mijenja, da u njega ulaze neke nove stvari, nova imena, nove pojave, novi običaj i tako dalje. A Allahova vjera ostaje do sudnjega dana. Neće dolaziti novi poslanik, niti će se objavljivati nova knjiga. Znači, nova vjera neće biti. Što znači da mora biti u našoj vjeri dovoljno da riješi sve te probleme. Pa desit će se neka od pojava, nema po njenom pitanju nikakve odredbe u Kur'anu i Sunnetu, ne spominje je. Međutim, ima druga koja je iste prirode, pa je šerijat zabranio ili odobrio. Pa tada prenosimo isti propis na nju, jer je ista, iste prirode kao i ona na što je zabranio. Naprimjer, mnogo je toga, ali recimo, ljudi su danas izmislili mnoga opojna pića. Ne spominje. Spomenuo u Kur'anu izbranio. Zabranio je zbog čega? Zbog štete u njemu, opojnosti u njemu. Tako što god dođe da opija i da je štetno, prenosimo isto, isti propis na njega, zabranjeno je. Ili na primjer. Želešanu kada zabranjuje kocku, kada zabranjuje strelice za gatanje, kada zabranjuje alkohol, kaže da to vodi čemu? Ostavljanju namaza, ostavljanju zikra, neprijateljstvu između ljudi. Što god vodi sada tome, kad vidiš da ljude vodi, recimo, glupa priča, neprijateljstvu između njih, mržnji, sporenju i prepirki, da li to onda islam traži ili zabranjuje? Šta traži? Zabranjuje ili traži, naređuje? Zabranjuje. Zbog čega? Zbog toga što je zabranio alkohol, jer sije neprijateljstvo. Prema tome, ako među nas sije smijeh neprijateljstvo, ne smije biti tog smijeha. Jel određeni smije na određenoj mjeri i tako dalje. Sve znači što ostavlja nam, vodi namazu, halas. To ti je put do ostavljanja Allahove naredbe. Taj je put odmah, šta? Zabranjen. Zbog suštine njegove. To je kijas. Znači, imamo nešto se desilo, ne spominje ga Kur'an, ali spominje ono što je u naravi isto. Prema tome, Allah je zabranio ono zbog toga, e i ovo je isto, i njega Allah želešanuhu zabranjuje. Ko neće doći i reći da droga nije haram jer je Allah želešanuhu nije spomenuo. Nije Allah spomenuo. Taj koji ga smatra halalom, šta biva? Izlazi iz vjere učenjac tog stanovišta. Izlazi iz vjere. Zbog njegove štetnosti, zbog njegove opojnosti i tako da. Pišite sada četiri kijas. A to je upoređivanje, a to je upoređivanje mesele ili pitanja, slučaja, o kom nema propisa, mislimo u vjeri, jel? No, križ bada vam van, mumkin, aksejdan. O kojoj nema propisa, sa meselom o kojoj ima propis. Zbog njihove sličnosti. Primjer, zabrana droge zbog zabrane alkohola. Droga ili alkohol? Ako gledamo ovako, jel opasnija izgleda droga? Zabranje, što znači da je ovo još prije zabranje. Postoji i to u fikhu. Naprimjer,
mogao kad se nešto krajnje navede, onda ono prije njega je preče. Razumijete? Tako isto ovo. Ako ovaj što zabranjuje alkohol, a od čaše neće niko pamet izgubiti, a od ovolikno svičušne droge će upropasti život svoj, ona je onda preča. A ne smeta u šerijatu, ne smeta u šerijatu što se ne spominje droga. Jer ima dovoljno dokaza da dođemo do jekina da je zabranjeno. Zbog u Kur'anu i ovih propisa fikskih. Napomena. Samo napomenite, a ako bude kasnije vremena, o tome ćemo učiti. Ova četiri izbora, Kur'an, Sunnet, Iđma i Kijas, ulema je saglasna da se uvažavaju i da su prihvaćeni. Postoje i drugi pomoćni izvori, oko njih ima nejedinstva razumilaženja. Tako samo da ih napomenu, nećemo ih učiti. Jer nismo sad u tom stadiju, sad učimo samo osnovne crte vjeri. Ovo je put muslimana, ne morate pisati, ovo je put muslimana. Ovo je zakon muslimana. Zakon koji proizilazi iz Kur'ana, sunneta, koji je usaglašen iđmaom i koji je uspoređen kijasom. Sve osim ovoga je batil, laž, neispravno. I mu'minu je vađib da ga zaniječe, da ga odbaci, da ga ne priznaje, da ga zamijeni Allahovim zakonom. Ovo je zakon kog je Allah dželešanuhu naredio robovima, svim robovima. Naredio robovima, svim robovima. Nije Allah dželešanuhu, ne traži od Bosanaca šerijat, a od Japanaca nešto treće, ne. Od svih robova, od svih ljudi. Ono što je Allah dželešanuhu ostavio ljudima da slobodno oni rješavaju, da uređuju koliko će ulica, koliko će im traka imati njihovi putevi, kako će urediti prolazak, gdje će je zaustavljati, gdje će je skretati. To im je mubah. Će li imati petorospretne ili jednospretni autobus? Međutim, ono gdje je Allah dželešanu objavio hukm, propis iznad sedam nebesa i učinio nešto naređenim i učinio nešto zabranjenim, a zatim ljudi postupaju suprotno njim, tu nema ljudima ulaska. Ako neko se usudi i uđe, nema mu'minima puta niti odobrenja da ih slijede. Znači, ono gdje je Kur'an, odnosno gdje je Islam odredio, pa nešto odobrio, odnosno naredio, zabranio i tako dalje, nema ljudima, svima ljudima ulaska i pristupa tu. A gdje nije riješio Kur'an, gdje im je ostavio da oni po svojoj volji kakve će kuće praviti, kako će ih pokrivati, kako će sobe raspoređivati, Islam im brani da imaju pašće u njoj, na primjer. I tu čovjek ne smije da strši. Jel' tako? Da ne imaju slike, da ne čine u njemu taj haram i tako. A ostale stvari Allah dželešanu im prepušta. Je izvora šerijata, govorimo o ciljevima šerijata i šerijata. Allah dželešanu je, pišite, Allah dželešanu je propisao šerijat i učinio ga korisnim za pojedinca i društvo i odgovara njihovoj prirodi i potrebama. Odgovara njihovoj prirodi i potrebama. Prvi cilj šerijata je očuvanje vjere. Očuvanje vjere. Omar katl murtad. Kako to vjera, kako to šerijat brani vjeru?
Zbog vjere i njenog ustanovljavanja, Allah Dželešanu je poslao poslanike i spustio knjige. Dalje, u samim propisima vjere, brani li se vjera? Svakako. Naprimjer, kazna za odmetništvo, ko istupi iz vjere, odmetne se od vjere, kazna je ubijstvo. Što znači da sa tom kaznom se čuva vjera, ne da se izvjeri. Ljudima može nestati stado ovaca, mogu ostati bez posla, mogu, ali ne smiju ostati bez vjere, jer odmah su ostali bez života. Po šerijatu su odmah ostali bez života. Kaj je poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Ko promijeni vjeru, misli se islam, ubijte ga. Znači, bio je musliman i promijenio se u nemuslimana, jalla, ne smije da bude ta fitna među ljudima. Da ljudi to smatraju normalnim i da im se to u domaći ne smije biti. To ne smije biti normalno, u konja i prihvatljivo. Da se sruši kuća, maša Allah. Koliko nam je srušeno kuća, evo nas, alhamdulillah. Ali da se sruši vjera, ta su svi bez glave. Svi su bez ponosa. To je primjer, znači, kako se... Pisali, zato je poslao poslanike, ispustio knjigu i propisao, na primjer, kaznu za odmetništvo. Kaznu za otpadništvo od vjere. Očuvanje života. Tako je šerijat zabranio bespravno ubijstvo. Zato je islam zabranio bespravno ubijstvo. Mislimo ubijanje muslimana ili svakog drugog koji se ne smije ubiti zbog propisa vjere. Zamislite društvo u kome život ne vrijedi. Ima li društava u kojima život ne vrijedi? Potrijebi ga za što god hoćeš. Za dobru trgovinu, za dobru provođu trgovine. Očuvanje imetka. Zabranio je, na primjer, šerijat krađu. Sve vrste uzurpacije. I propisao kaznu odsjecanja ruke kradljivcu. Ko je šerijat osjekao ruku, znao neko do sada? Od ova poslanika sa sadom. Ovo je kuli sne. Koliko? Kome iko? وفي هذا الزمان كم واحد عوقب بالسرقة؟ يعني شو في عاتل ذي؟ إيه سؤال أحسن من هذا. كم يسرقونهم ضرائبهم؟ kako znači islam čovjeku ne uzima ništa od imetka, čuvamo ga. A koliko uzimaju ovi iz imetak? Ko kupi auto od otuda, se snađe za koju hiljadu, ovdje mora platiti 5-6 hiljada. A mora stalno objavljati registraciju. Jel to Allah propisao? Za sve krađa je ljudski imetaka. A sve to rade, jel, radi reda i dobrote, napretka. La ilaha illallah. Lažu. Tri, očuvanje pameti. Otuda je zabrani sve što oduzima pamet. Sve što oduzima pamet. Alkohol. Kako se brinu, recimo, kafiri o svom narodu? Jesu mu dozvolili u kući da krepa od pijenja? Jesu li? Zbog čega ti? Zbog čega će tvoja televizija ako neće ljude odgajati na moralu, na hajru? Kažemo da islam to brani, između ostalog, razum. Je li u ljudskoj duši i ljudskoj svijesti da je Bog jedan? Sad, nije li sav kafirski svijet ustao na rušenje te svijesti kod čovjeka? Jer mali nogu ga čine bez Boga, jel tako? Otkidaju vezu do njega i Boga.
I šta još ti koji vladaju svijetom? Sionisti? Nije li im cilj da čovjeka učine ludim totalno, povodljivim baš kao konja? Je li nije? Znači samo Allahov zakon čovjeku čuva između ostalog i razum. Pa gledamo čovjeka koji je naučen na haram, ne može ukrasti. Samo Allahov zakon, braćo, drugi zakon ne može. Koji zakon može zabraniti pogled? Ajde, propišite zabranjen pogled pa to provedite. Čovjek pogledati ga u zatvor, ovaj pogled. Ali Allahov zakon koji ide kroz akidu prije svega, može li da zabrani pogled? A ružnu misao, ogovaranje, hajde to zabrani drugim zakonom. Allahov zakon. Kako onda neće veće kriminale zabraniti? Kad je u stanju da ti zabrani šta? Ružnu misao, ružnu riješ u tajnosti kada čuješ samo ti i ovaj Allah Đelešanu prije svi. Može se znači uporediti. Peto, očuvanje časti, znači dostojanstva i poroda. Zato je zabranio šerijat primjer zina. Jer je zina poniženje, zinaluk, blud. Jer je on poniženje za osobu koja ga čini. I sav razvrat, javni i tajni. Imamo čast. Nije dovoljno reći čast. Čast zaslužuje od nas poseban ders. Da je osjetimo i objasnimo šta je čast. Čast je u islamu odmah poslije vjeri. Stavili smo gore vjeru prvu, jel? Pa smo onda otišli, ne znam, na život, jel? Prije života je čast. Jer se život daje da se očuva čast. A ne daje se čast da se očuva šta? Život. Tako je po šerijatu. Ja, kćer, maka ili sestra, hoda, vidio je se sve što se vidi u krave. Nema taj čovjek časti. Niti ima stida. Niti ima ljubomore. Tu je čast davno izgubila cijenu. I davno se može prodati za dinar. Da bi se postiglo dinar, proda se čast. Ićemo ako voda na sljedećem mjestu. Kako je njihovo sad dejstvo opojno? Lala je sa sobom vezano za alkohol. Kaže, alkohol je bolest, a nije lijek. Bolest, a nije lijek. To jest on prouzrokuje bolest, a ne odganja. I drugo, Allah vam nije učinio lijek onom što vam je zabranio. Pravilo znači da ono što je zabranjeno nema lijeka, olakšat će ti mnogo. Moguće. Islam zabranio da se vidi od žena tijela išta, tako? Sad nemamo doktora, nemamo muslimanke da je sposobna da liječi tu bolest. Ili recimo da porodi ženu. Nemamo. Umrijeće i ona i dijete. Ćemo li ostaviti da umre? Ili smo tada primorani? To je sad posebno poglavlje, da li je to nužda? Da li je nešto nužda ili nije, to treba da odredi doktor musliman. Doktor musliman, u čiju se vjeru siguran. Bol mora. Šta ako ga ne upotrijebi? Ima li nešto drugo? Ljekar zna da li je to nužda, da li se mora urati ili ne mora. Isto taj čovjek će uraditi samo ono što mora, neće otkrivati više nego treba, neće dozvoliti sebi pošasti ili razmišljati o nečemu što ti. Bismillah,
Derse fikha, drugi, da se malo posjetimo onoga što smo radili na prvom. Neka nam neko kaže značenje šerijata, izvore šerijata i ciljeve šerijata. Šta je šerija? Je subhanallah. Svačeno, krivo. Da što je u Kur'anu, to je fard, važi. Nije tako, ima u Kur'anu nešto što je mendub. A što je sunnet, to je nešto dobrovoljno. Eto, namirišeš se malo i nakitiš, ako hoš, ako neš. Nije tako. Ima sunneta koji je fard, važib. Ima farzova koji u Kur'anu uopšte ne ima. Na sunnetu su temelje. Ko će nam navesti važib, a sunnet je? Mislim, došlo je riječima poslanika, ali je važib. Kada pitamo da vidite ruke, mi ćemo odabrati. Šta je qiyas? Qiyas. Što znači qiyas? Riječ qiyas. Pa jeftanje. Pa. U ovoj medresi sve fekihija, nema ahlul akide, akaidologa. Bolji ste u fikhu nego u akide, trebate znati još bolji su. Četrnaesta stranica, fikhski propisi. Moj darač knjiga ovako. Čuvaj ti knjiga. Fikhski propisi ili fikhske odredbe. Pod fikhom se podrazumijevaju šerijatski propisi u islamu. Islamski učenjaci su ove propise podijelili na 6 vrsta. Prva od njih je vađib ili fard. A to je ono što je naređeno da se radi, za čije izvršenje se zaslužuje nagrada, a za neizvršenje zaslužuje se kazna. Drugi je mendub, naredba koja se izvrši, koja treba da se izvrši, ali nije stroga kao vađiv. Počinilac ima nagradu, ako je učini, a ako je izostavi, zaslužuje ukor. Primjer je, jel, naredba u Kur'anu da se zapiše dug. O tom je primjer kako je propis u Kur'anu, ali nije šta. Najduži ajet u Kur'anu, ajet u Dejn, nam to naređuje. Ja li znam da te redu mene? Dađem samo faktuvu. Kada kakav dug, ugovor, slaba do roka, zapišite ga. Ali u praksi je Resul sallallahu alejhi ve sellem to spustio na ovaj, da ređu menduba, jer je obavljao ugovore i odobravaju, a nije se zapisivalo. Često se zove i potvrđeni sunnet. Znači taj mendub se često zove i sunne muakkade. Potvrđeni ili pritvrđeni sunnet. Treći propis je mustahab. Koji nema knjiga od šas? No mi nema oški tebe. Gdje su vam? Hajde, odmah knjiga. Kaj ne imenuje fitru zbog? Hajde. اللهم بعد كده اللي يجي من غير كتاب اللهم عبد الملك ponesite knjige bez obzira da li bio taj ders ili ne. Jel, na primjer, možemo na akidi raditi nešto. Gdje ćemo naći dokaz u Rijadu Salihin? Sve ćemo otvoriti Rijadu Salihin. Tako, koju god imate knjigu, ponesite na faki ders. Mustahab. Preporučljivo djelo. Lijepo djelo. Ko uradi ima nagradu,
a ako ga izostavi, nema za to kaznu. Evo, primjer je naveden, klanjanje dva rekata prije akšamskog farza. Četvrti propis je mubah, ili halal, ili džajiz, jel? Ono čime se ne zaslužuje nagrada ako se uradi, niti kazna ako se izostavi. Pet, mekruh. Mekruh je ono što je zabranjeno raditi, znači u osnovi je zabrana. Ali njegov počinilac ne zaslužuje kaznu, ne zna mu se znači određena kazna, iako je to djelo pokuđeno kod Allah i suprotno je ponašanju koje je on propisao, kao što je na primjer mokrenje u zmijsku rupu, a mekruhe su također takvih odredili, ima i nije jedan mekruh. I šesti, haram, a to je ono što je zabranjeno raditi i zašto slijedi kazna. A isto tako ako ga neko ne uradi, slijedi nagrada. Haram je suprotan fardu, vađibu, kao što je mendub suprotan mekruhu. Kao što je mendub suprotan mekruhu. Shvatili ovo ili treba ponoviti? Braćo, kasnije ćete vi čuti u fetvi, na hutvi, napisano u tekstu, u razgovoru, u pitanju da ti neko kaže to je haram. To je? Pita to i to kaže to je haram. Ili kaže to je halal. Ili kaže to je džajz. Ili kaže to je mustahab. Ili kaže to je po propisima šerijata mendub. Ili to je vađib. Treba da znaš odmah šta ti je to. A vađib je najveći stepen naredbe od Allaha tabaraka. Allah učinio ga nama obaveznim. Zamislite kad neko vama kaže, ko nad vama ima vlast, izlazi. Je li to obavezno? Ili kad ti kaže komandant, stražari, ili postroj se, ili dojdi, je li to obaveza? Tako Allah te bara kada kaže, posti, naredba za sobom povlači šta? Obavezu. Kad kaže, klanjaj, vodi džihad, reci, ne reci, šuti, jedi, ne jedi, govori, stegni se i tako dalje. Tako znači što god dođe u formi zapovjedi, to je važno u Kur'anu i sunnetu, osim ako ga je drugi propis ublažio i spustio na stepen menduba ili čak kasnije dokinut. A takvih slučajeva ima, ako bude učio u sulu fik, bit će mu to jasno. Ovo je u sulu fik. Ovo što smo govorili, izvor šerijata, ciljevi šerijata, fikski propisi, šerijska pravila, to je sve od usuli fikha. Od usuli fikha, temelja fikha. Znači ovo nam je sada kao u akidi la ilaha illallah, to nam je znati u fikhu da je nešto važno. Pa kažeš, u namazu je to i to važno. Aha, nema namaza bez toga. U postu je to i to važno. Tako kada upitam šta je haram, rekao je u nadrib metale kod haram. Hata isto krendo. Rekli smo da je vađib ili fard ono što je naredno se radi i ako se ne uradi bit će se kaženo. Primjera imate koliko god hoćete. To su velike obaveze u islamu. Post, zekijat, hađ, džihad, učinstvo prema roditeljima i tako dalje. Ako ga uradimo, bit ćemo nagrađeni. Ako ga izostavimo, bit ćemo kažnjeni. To je važno. Mendub, to je ono što traži šerijat. Traži Kur'an ili sunnet. Ali, nije važno. Nije važno. Imate tih primjera. Od njih je klanjanje vitra. Klanjanje vitra. Klanjanje sabahskog sunneta. To nisu fardovi. I ne mogu biti važni. Ali nisu ni tek takvi mustehabi, nego su oni potvrđeni sunnetom za mendubi. Zatim, mustehab. Mustehab je sve ono što hvali šerijat. Navodi šerijat. Jel bez veze šerijat? Došao jednom do sudnjega dana i neće više dolaziti, a? I spomenuo u 6000 i nešto ajeta, našlo se spomen tog i tog dijela. Ako nije vađiv, ako nije ni mendub, onda je šta? Mustehab. Primjer mustehaba su skoro svi adabi i sunneti koji ne mogu doći do stepena čega?
menduba ili vađiba, kao što je misvak, kao što su na file sve, noćni namaz, duha namaz, sunnet, ikindijski sunnet, jacijski sunnet prije akšama itd. Mubah je halal ili džajz, nešto što je džajz ili halal. Da sjedeš, mubah, je li nije? Da sjediš, da gledaš, da hodaš, da spavaš, da jedeš, da piješ, da posjetiš nekoga, nekoga koga nije vađi posjeti, na primjer, odeš. Mubah. Ovaj mubah, braćo, u osnovi je da nije ni naređen, ni zabranjen. Ali kažu učenjaci, ako se uradi sa nijetom, da se Allahu približimo, da će čovjek biti za njega nagrađen. Pa ako čovjek spava, spavanje mu je šta? Mubah, halal. Ali ako spava sa nijetom da bude čvrst u tijelu, jel? Priseban i budnog oka, da bi dobro mogao, na primjer, gađati Allahove neprijatelje, onda mu je to od ta'ata. Onda mu je to od ta'ata i ibadeta, i ako to radi sa nijetom, da robuje Allahu tabaraka ta'ala, i to mu ulazi u dobra djela. Iako je u osnovi halal, nije naređeno, niti zabrajeno. Mekruh, kazali smo, kao što je haram suprotan vađibu, tako je isto mekruh suprotan mendubu. Mendub je ono što se traži, ali nije obavezno. Mekruh je isto tako ono što se brani, ali nije obavezno kao haram. Kao što mendub nije obavezan kao vađib. Mekruha ima isto tako mnogo. Naprimjer, mekruh je sjeliti poslije jacije. I spavati prije jacije. Spavati prije jacije i sjeliti osim u fikhu, čitanju, poučavanju i tako dalje, poslije jacije. I haram, haram, ne treba ni spominjati, on je jasan, možda najjasniji čak i od vađiba jasniji. To je ono što Allah tabaraka wa ta'ala najstrožije zabranjuje, kao što zabranjuje kamatu, kao što zabranjuje pokornost roditeljima, ubijstvo, potvaru, zina, pijenje i tako dalje. Jesu li jasni ovi propisi? Oni su, braćo, oni su abeceda u fikhu. Osnovna fikska pravila. Fikski pravila, braćo, ima inače puno u svoju fikhu, ali ovdje su neka navedena. Prema namjerama. Prvo znači pravilo da se djela vrijedni namjer. I ovo je izvedeno iz hadisa Resula s.a.v. gdje kaže djela su prema namjerama, prema nijetima. Prema tome namjera nijeti je faktor koji izdvaja ibadet od običaja i pravi razliku među ibadetima. Pa kad ti sa svojim nijetom da nijetiš akšam, to viš nije jacija. Nijet da ćeš klanjati, akšam ga je razdvojio. Nijet je uvjetovan iskrenošću prema Allahu, koja će poteći sa njegova pravog mjesta iz čista srca. U tom smislu tegovi se uvjetuje da nijet bude zajedno sa ibadetom u tačno određeno vrijeme. Ulema smatra nijećenje riječima novotarijom, to jest pri abdestu, pri postu, pri namazu. Osim pri hađu i umri, gdje je navedeno da se glasno kaže da se hoće hađ. Znači, šta ovo pravilo znači? Da, ako ti i obaviš namaz kako se obavlja, obaviš ga sa kijamom, sa seđdom, sa rukuom, sa kirajetom i tako dalje, ali ne nijetiš Allahovu nagradu, na primjer. Šerijat odmah kaže, pravilo te prvo uči, ništa od toga. Što? Što ćeš dobiti namaza ono što? Da, namjeravaš. Zato znači ova pravila dodajemo. Fih će nas naučiti kako ćemo obaviti namaz, jel de? Od nijeta do selama, jel tako? Kako ćemo obaviti post, u kojim danima, kako, šta ga kvari, šta ga ne kvari, to nas uči fik. Međutim, ovo pravilo nam kaže, sve ti to moraš obaviti spoljašnje ispravno, međutim, ne bude li nijeta da je to radi Allaha, neće ga Allah ni primiti. Bude li? Primljeno. Drugo pravilo. Sumnjom se ne potiskuje ubjeđenje.
ili drugačije je kazano, ubjeđenje neće prestati sa sumnjom. Navešemo tu. Pa ako čovjek sumnja da je izgubio abdest ili nije, znači da je pod abdestom. Ako sumnja da li je uopšte uzeo abdest ili nije, znači da nije pod abdestom. Na primjer, vi se sjećate, dođe vam šejtan vesvesa da vas zamori u ibadetima. Da klanjate i kažete da se vi riješite, da se vi odreknete ičega kod Allah i kažete, nemam ja od Boga ništa. I ne imaš, Allah, ne nadaš i ne imaš. Jer ti ne nijetiš od toga, ne očekuješ ništa. Neće ti ga Allah naturit, ne boj se. Treba da imaš nade ono što Allah dželešanuhu uradiš, da će imati lijepe posljedice, inša Allah. Zato čovjek koji kaže, sumnja, imam li abdest, ne imam. Gleda šta je sigur, pa kaže, siguran sam da sam abdestio jer sjećam se ima da bio s moje desne strane u abdestu. E jesam li poslije toga izgubio abdest, ne znam. Aha, šta je sigurno? Da sam abdestio. A nije sigurno da sam izgubio abdest. Uzimam šta? Sigurnost, odbijam sumnju. I to u svemu, braćo. To u svemu. Koliko sam klanjao? Kaže, sigurno sam klanjao dva. Treći nisam. Sigurno je dva. Temeljiš na njemu. Ili obrnuto. Isto tako kolebanje oko abdesta. Znaš sigurno da si ušao u nuždi. Jer si čekao iza toga, a taj prije tebe ušao. To te donijelo jekin da si bio tu. Ali imaš običaj da se poslije toga abdesti. Ali nisi sigurno da se abdestio. Znači imaš jekin da si učinio ono što prekida abdest sve da si ga imao. Ali ne znaš jesi postoje uzeo. Znači ovdje je sigurno da ne imaš, a nije sigurno da imaš, pa uzmeš sigurno, ne imaš. Razumijete? Znači kad dođe imam li, ne imam li, gledaš. Kad sam imao, tada. E ima li šta sigurno da sam ga prekinuo, izgubio, ne imam, imam. I obratno. To je znači ono što naučavamo iz drugog pravila. Da sumnja ne potiskuje ubjeđenje. Ubjeđenje ostaje ubjeđenje, sve dok ga ne potiskne šta? Ubjeđenje. Ubjeđenje, a ne sumnja ako se pojavi kolebanje. Treće pravilo. Teškoća zahtjeva olakšicu. Uzvišeni Allah kaže, Allah želi da vam olakša, a ne da poteškoće imate. U tom smislu, da kod vas olakšice daje na putovanju, za vrijeme bolesti, prilikom prisile, zaborava ili neznanja, ali sve to pod određenim uvjetima o kojima sad nećemo govoriti, nego šta znači ovo da tegoba traži olakšicu? Pa musafir, šerijat mu odmah smanjuje. Imaš teškoće u životu, evo ti. Čovjek ne ima mogućnosti šta da da zekijat. Allah dželešanu mu farz sa njega skida. Ne ima. Čovjek ne može da obavi hađ. I nema za njega tog farza. Ima samo u vjerovanju i prihvatanju. A u izvršenju neće ga Allah dželešanu mu, neće tražiti od njega hađ. Ili čovjeku je Allah dželešanu oduzeo zdravlje, pa ne može stajati. Klanjaće sjedeći. Ne može sjediti, klanjaće ležeći. Ne može abdestiti, uzet će tejemum. Tako da, ne može tejemum ni abdest, klanjaće bez i tejemuma i abdesta. Znači, teškoća olakšava. Teže je u životu, lakše je u šerijatu. Četvrto pravilo. Štetu treba otkloniti. Ili, moglo bi se drugačije, jer u arapskom jeziku, kako ovo pravilo je navedeno, bolje mu je značenje, štete se otklanjaju. Pravilo je znači da se štete šta? Otklanjaju. To se zove pravilo ad-dararu tuzal. Štete se otklanjaju. Što znači? A osnova je hadis Resula sallallahu alejhi ve sellem, u hadisu nema štete, niti se smije činiti. Nema štete i ne smije se nanositi. Za ovo pravilo su vezana naredna pravila. U nebi su dozvoljene, zabranjene stvari. Nevolja se mora tačno procijeniti, znači moramo biti, imati dokaz da smo prinuđeni za nešto. Nevolja se mora tačno procijeniti. Jedna šteta se ne otklanja drugom štetom. Pogotovo ne manja šteta većom štetom. Pogotovo ne manja šteta većom štetom. Ili ista za istu. Kad smo ovdje kod ovog pravila, da se štete otklanjaju, ovo vam je najjači dokaz. Jači je Kur'an od njega. I jači je sunnet od njega. Ali je ovo najjasnije po pitanju duhana. Nema rasprave. Ovo vam je najjači dokaz. Kaže, šta ti je dokaz? Kaže, ja imam dokaz, a gdje je tebi dokaz? Šta je tebi dokaz? Meni je dokaz da šerijat, kad pitamo, jel tražiš sud šerijata? Jeste. E, šerijat kaže, kad se nešto pojavi u ljudskom životu,
i gledamo ga i sad cijenimo da li koristi ili šteti. Ako šteti, pravilo je da se otklanja. Tako. Šteti li, ti mi kaži. Mada nisi stručan, jer stručni su ljudi potvrdili da šteti. Šta je sa njim? Kako šerija sudi? Da se zadrži, da se podrži, da se otkloni. Ovo pravilo je jedan od dokaza protiv ne samo njega, nego svega što je štetno i što smeta. Ovo je peto i šesto, sami pročitajte. Mi prolazimo ako Bogdana. Ulazimo sada. Ovo je bilo iz usuli fikha. Ovaj mali uvod je bio iz usuli fikha. Usuli fikha je braćo znanje koje kad čovjek zna, ne može ga živo oboriti niko. Ne može ga niko oboriti u usuli fikha. Evo su bili neki dijelovi usuli fikha. Vidite koliko nam je samo ovo malo znanja vrijedi. Koliko smo odmah izašli na pravat. Aha, Kur'an, sunne. Namjere šerijata. Drugi zakoni to ne imaju. Odmah se. Zatim, šta je halal, šta je haram. E sad dolazimo tek do ibadeta. Kad govorimo o ibadetu, na prvom mjestu je namaz, jel tako? A namazu prethodi čistoća. A čistoća je otklanjanja nečistoća. Pa trebamo znati koje su to nečistoće da bismo i otklonili smo da bismo imali čistoću koja je uvjet za namaz. 17. stranica. Čistoća. Voda i vrste vode. Voda ima više vrsta. Prva je čista, s kojom se čisti i čisteća. Jedan i čista i čisteća. To je ona voda koja je sama po sebi čista i kojom se postiže čistoća, to jeste čišćenje. Poznata je kao općenita voda ili voda uopšte, bez obzira da li se radi o morskoj vodi, kišnici, snijegu ili izvorskoj vodi. U ovu vrstu spada i ona voda koja je izmijenjena zbog dugog stajanja ili zbog miješanja sa nečim što je čisto, a ne može se odvojiti od vode poput lišća ili zemlje. Druga vrsta vode je